To znači, jer do sada znači nisam imao gdje biti, dođem tu, tu sam u onoj bači, kao što ste snimili, tu se grijem 5 dana, hladno je, kao i sami što vidite, znači to će nam, to nam je sve do sada, taj kontejner, to nam puno znači. Obnova je obnavljala, znači kuća je bila 6. kategorija, 98. je obnova obnavljala, znači od temelja do krova sve je obnova radila. Vlado, biskupe Vlado.